Francusku prekomorsku teritoriju, Karibsko ostrvo Martinik protekle noći je zahvatio novi talas nasilnih demonstracija, praćen sukobima demonstranata i policije i paljenjem automobila, saopštile su danas lokalne vlasti. Nasilne demonstracije na Martiniku izazvane su nezadovoljstvom građana zbog porasta troškova života i za sada protesti ne pokazuju znake smirivanja, prenosi Reuters. Lokalna administracija na Martiniku je potvrdila da je tokom noćašnjih protesta zapaljeno 7 automobila, da su demonstranti gađali policiju kamenjem i molotovljevim koktelima i da su 4 mladića uhapšena. Demonstracije na Martiniku su izbile u septembru i nastavile su se do danas uprkos uvođenju policijskog časa. Protesti su izbili na brojnim francuskim prekomorskim teritorijama, uključujući Martinik, Gvajanu i Novu Kaledoniju. Lokalne grupe građana pozivaju na demonstracije na ovim francuskim prekomorskim teritorijama, žaleći se da je životni standard daleko ispod onog u kontinentalnoj Francuskoj. A na Gvajani je prošlog petka došlo i do prekida u snabdevanju električnom energijom na celom ostrvu.